Kada bismo također pogledali koje nagrade Allah dželle vala daje sljedbenicima Islama, muslimanima, ukoliko se drže ovakve vjere, ukoliko su svjesni blagodati, ovih blagodati Islama, naći ćemo u hadisima, jel tako, naročito u vremenima fitne, smutnje, da onima koji se budu držali ovakvog Islama, kakav je objavljen Allahom poslaniku alihi salosam, da će imati nagradu 50 ashaba. Poznat vam je hadis. Doista dolaze dani strpljenja nakon vas, u kojima će onaj koji se bude držao Islama imati vrijednost 50. Kažu ashabi, 50 nas ili njih? Kaže, 50 vas. Hamsine minkum. 50 od vas. Koliko bi čovjek želio, volio da je bio u njihovom vremenu da gleda plemento lice Allahovog poslanika alihi salzom, da naslađuje svoje oči njegovim izgledom, da bude u društvu Ebu Bekra, Omera. Nismo. Allah je tako odredio da živimo u ovom vremenu, ali nam je dao mogućnost da imamo otprilike njihovu vrijednost. Da se držimo vjere s kojom je Allah zadovoljan, potpune, sveobuhvatne vjere. Spas od zablude. Ako se budeš držao Islama, ne budeš tražio mimo njega ništa, bit ćeš na uputi. Ostavio salam iza sebe, dvoje, ukoliko ga se budete držali, nikada nećete zalutati, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ostavio sam knjigu i moj sunnet. U drugoj rivajetu, knjigu i moju porodicu. Kogod bude tražio uputu, tražio pravi put, tražio na čemu će se smiriti svoje srce i sebe, smatrajući da je to pravi put mimo Kur'ana i Sunneta, to je zabluda. To je zabluda. Pravi put jeste Kur'an i Sunnet. Fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Kaže Allah dželle vala u suri Zuhruf, Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, čvrsto se drži i traži od drugih da se čvrsto drže čega? Onoga što ti se objavljuje, doista si ti na pravom putu. Ne može se biti na pravom putu osim pridržavajući se, i to nekako, već čvrsto onoga što je objavljeno poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, knjiga i sunnet. Suru Jasin znamo svi, od prilike početak slušamo. Toliko slušamo da malte znamo. Na početku Allah subhanahu wa ta'ala kaže Yasin, Al-Qur'an il-Hakim, inneke lamin al-mursalin ala sirati mustaqim. Yasin, tako mi ovog mudrog, ima mnogo tumačenja Kur'ana, doista si ti jedan od poslanika na pravom putu. Čovjek ne može biti na pravom putu osim slijedeći poslanika, a poslanici su bili na pravom putu zato što su im objavljivane knjige i živjeli su po tim knjigama. Ne može čovjek biti na pravom putu osim putem knjige i sunneta. Putem Kur'ana i sunneta.